Sporazum sa Ministarstvom odbrane potpisalo je 5 visokoškolskih obrazovnih ustanova. Ovaj sporazum predviđa da određeni broj dece zaposlenih u Ministarstvu odbrane i Vojsci Srbije, počev od školske 2018-2019. godine, bude oslobođeno plaćanja školarine na osnovnim strukovnim studijama. Mi smo se u stvari odazvali pozivu Ministarstva odbrane, gde smo potpisali, odnosno savet škole je doneo odluku da prihvatamo njihov predlog, gde smo izašli u susret da dva buduća studenta, decu pripadnika Ministarstva odbrane i Vojske Srbije, ukoliko budu ispod crte i uđu u kvotu za samofinansirajuće studente, škola se odriče te školarine i ta dva studenta, u stvari škola, školuje kao da su na budžetu. U Visokoj školi strukovnih studija za obrazovanje vaspitača u Pirotu organizovana je pripremna nastava za kandidate zainteresovane za upis u prvu godinu studija prvog stepena. Svi zainteresovani budući studenti mogu da dođu i da se konsultuju sa profesorima iz predmetnih oblasti koje se polažu na prijemnom ispitu. Sljedeće nedelje, 25., 26. i 27. juna je sama prijava koja podrazumeva i pristupno polaganje muzičkih i govornih sposobnosti, a 28. juna je test i srpskog jezika i opšte informisanosti. Preliminarna rang lista biće objavljena 29. juna, a konačna 3. jula. Visoka škola ove godine u prvu godinu strukovnih studija upisuje 60 studenata na budžetu i 40 samofinansirajućih studenata.